Saradnja i zajednički projekti u oblasti energetike, obnovljivih izvora energije i jačanja sistema energetske efikasnosti glavne su teme današnjih razgovora Njemačke delegacije u vladi Republike Srpske. Konkretni koraci u njihovoj realizaciji i finansijskoj podršci Njemačke trebalo bi da budu dogovoreni tokom uzvratne posjete. Delegacija Njemačke doputovala je u BiH da bi se uvjerila da li postoji napredak u realizaciji onoga što je zacrtano reformskom agendom. Republika Srpska imala je čim i da se pohvali. Mi smo izvršili određene reforme već do sada, donijeli smo određene zakone i neke pripremamo koji će omogućiti kvalitetnije poslovno okruženje. Zadovoljni onim što su čuli, gosti su istakli da velika očekivanja imaju od projekta vrijednog 60 miliona evra izgradnje vjetroparka. Nadam se da će uskoro biti potpisan ugovor sa KfW bankom o vjetroparku koji će biti svojevrsni svjetionik. Biće to doprinos ka ciljevima zacrtanim kada je riječ o prestrukturiranju energije. O dobroj privrednoj saradnji Republike Srpske i Evropske unije svjedoči završetak projekta gradskog sistema vodosnabdjevanja i odvođenja otpadnih voda u banjaločkom naselju Tunjice. 20 miliona evra za njegovu realizaciju obezbeđeno je sredstvima Evropske unije, Njemačke vlade i kreditnih sredstava KfW banke. Mislim da je ovo konkretan rezultat šta možemo uraditi zajedničkim djelovanjem Evropske unije i njenih zemalja članica i BiH, uključujući Republiku Srpsku i grad Banja Luka, kao i cijelu ovu regiju, koja po mojim saznanjima ima veliki broj povratnika. Na zadovoljstvo velikog broja građana, jer će ovi kapaciteti pružati mogućnost daljeg razvoja ovog prostora i uredno vodosnabdjevanje za budući 20 godina sasvim sigurno šireg prostora sjeverozapadnog dijela grada Banja Luke. Ako je suditi prema današnjoj posjeti ovakvih projekata, moglo bi biti i u drugim dijelovima Republike Srpske. Konkretnija saradnja nakon posjete delegacije Srpske Njemačkoj.